A džaba je OHR i krečio. Bošnjaci i dalje traže smjenu Šmita. To je čovjek koji nema nikakav legitimitet da se petlja u unutrašnje stvari zemlje u kojoj boravi isključivo turistički, posebno ne u obrazovanje, kažu u Srpskoj. Njeno rukovodstvo to govori odavno, a Bošnjacima se sve, kaže predsjednik vlade, vraća kao bumerang.